U sredu nas očekuje. Oblačno, maglovito i vrlo hladno vreme. U novogodišnjoj noći. Pored ovog, kako zove onaj gaz za smejanje? Opriz i dalje potreban srčanim bolesnicima i asmatičarima. Moguće su tipičke. Sutra će biti oblačno sa mogućim slabim snegom. Dnevna temperatura od minus 3 do maksimalnih plus 3 stepena. Narednih dana bit će oblačno i hladno. U noći između petka i subote i u subotu ujutru očekuje se također slab sneg. Aktuelna biometeorološka situacija iziskuje oprez kod srčanih bolesnika, kao i asmatičara i reumatičara. Kao meteoropatske reakcije mogu se očekivati glavobolja, nervoza i bolovi u kostima i zglobovima.